U organizaciji opštine Stara Pazova i udruženja građana Romano Ilo iz Belegiša povodom novogodišnjih i božićnih praznika, romskoj deci podeljeni su novogodišnji paketići u osnovnoj školi Vera Miščević u Belegišu. Danas organizujemo dodelu novogodišnjih paketića za romsku decu uzrasta od 1 do 12 godina. Nalazimo se u sali osnovne škole Vera Miščević Belegiš. Pa ima oko 50 dece. Ceo projekat finansira opština Stara Pazova u saradnji sa predsjednikom Đorđom Radinovićem. Skoro osnovano društvo? Društvo je osnovano pre nekih 3 nedelje. Također mogu da se pohvalim da smo jedino društvo u opštini Stara Pazova koja za glavni i primarni cilj ima zaštitu ljudskih i manjinskih prava. Također zaštitu prava. Planira se vratno neka akcija do godine? Tako je, u toku 2013. godine planiramo još nekoliko događaja kojima ćete blagovremeno biti upoznati. Glavni ciljevi nevladine organizacije Udruženja građana Romano Ilo jeste ostvarivanje ciljeva u oblasti zaštite ljudskih i manjinskih prava.